Ja imam čast da u ime Centra za ženska prava zahvalim svima koji su nam pomogli u realizaciji ovog projekta. Prije svega, naravno, ambasadi Kraljevine Holandije koja je inicirala cijeli projekat, kao i glavnom gradu na velikoj podršci u logistici tokom projekta. Također zahvaljujem svojim saradnicama na projektu slikarki Svetlani Dragojević i producentkinji Katarini Vujović, a veliku zahvalnost dugujem umjetniku Mišu Joskiću na sjajnom idejnom rješenju, kao i mladim umjetnicama Anđeli Perković i Jovanu Ivkoviću koji su mu pomagali tokom realizacije projekta. I također Petru Kneževiću za koga Mišo kaže da je njegova desna ruka. Također zahvalnost dugujem i svim stanerima zgrade, komšijama, kao i građanima koji su tokom realizacije projekta zapravo zahvaljivali nama što činimo nešto lijepo za naš grad. Hvala vam, ovim proglašamo mural otvorenim i pozivamo vas da nam se pridružite na malom koktelu povodom otvaranja. Hvala.